toku naših određenih akcija dobili smo ponudu za potpisivanje memoranduma sa Bankom hrane Vojvodine i mi smo to svesrdno prihvatili i svakako da nam to jako puno znači. Znači našim korisnicima, ovaj put je bilo donacija vezano za određene dodatke u hrani. Banka hrane je izašla u susret i rekli su da ukoliko u budućnosti će biti još određenih saradnji i da će oni što više toga nama ponuditi. Pored nas Crvenog krsta, znači naših korisnika i Društvo za mentalno nedovoljno razvijene osobe su dobili istu donaciju i ovom putem se zahvaljujem svima koji su učestvovali.